Zvuk je sastavni deo naše svakodnevice. Čak i pre rođenja, dok još boravimo u majčinom stomaku, sa spoljašnjim svetom se upoznajemo putem čula sluha. Zvuk je osnovno sredstvo ljudske komunikacije, izraženo sredstvo u pojedinim granama umetnosti, ali i nosilac informacije o našem okruženju. Svako stanište stvara jedinstven akustički potpis koji sadrži neverovatnu količinu informacija. Geofonija, koju čine nebiološki zvuci, poput strujanja vetra ili šuma morskih talasa. Biofonija, koju stvaraju živi organizmi, i antrofonija, koja nastaje ljudskom aktivnošću, formiraju jedinstvenu kompoziciju svakog krajolika. Zvučna kompozicija urbanih okruženja, nažalost, često predstavlja kakofoniju, koja svojim delovanjem može uznemiravati, pa čak i ugroziti zdravlje ljudi. Svaki neželjeni zvuk koji nas uznemirava ili ometa u odmoru, radu i komunikaciji predstavlja buku. Stepen smetnje koju buka izaziva zavisi od više faktora: intenziteta zvuka, frekvencijskog sadržaja buke, doba dana, ali i subjektivnog doživljaja osobe. Pa tako, na primer, zvuk ne mora biti glasan da bi nas uznemiravao. Nivo buke se izražava u decibelima. U našem okruženju jedan od najtiših zvukova je šuštanje lišća. Njegova jačina iznosi oko 20 decibela. Razgovor u tihom ambijentu proizvodi zvuk jačine od 50 decibela. Buka usisivača iznosi 70 decibela. Na koncertu, iako uživamo u dobroj muzici, naš organizam je izložen buci od čak 110 decibela. Za većinu ljudi je najpoželjnije akustičko okruženje od 40 do 50 decibela, koliko iznosi nivo zvuka prijatnog razgovora. Nasuprot uvreženom mišljenju, apsolutna tišina nikome ne prija. U takvim okolnostima osluškujemo sopstveni organizam, strujanje krvi, otkucaje vlastitog srca. Nekada se smatralo da je dejstvo buke ograničeno na čovekov organ sluha. Međutim, brojne istraživanja ukazuju da neželjeni zvuk ozbiljno pogađa nervni sistem, kardiovaskularni sistem, digestivni trakt i brojne druge organe. Povišeni nivo zvuka tokom spavanja dovodi do promena u srčanom ritmu, skraćuje periode dubokog sna, što za posledicu ima stres, umor, pad radne sposobnosti, kao i dugoročne psihosocijalne efekte. Već pri buci od 60 do 80 decibela dolazi do rastrojstva vegetativnog nervnog sistema. Dugotrajno izlaganje buci od 90 decibela može prouzrokovati trajno oštećenje sluha. Buka od 150 decibela može izazvati pucanje gubne opne, a smrt može nastupiti izlaganjem buci od 185 do 200 decibela. Buka u životnoj sredini predstavlja nusproizvod tehnološkog razvoja društva. Urbanizacija, industrializacija, kao i porast obima saobraćaja rezultuju povećanjem nivoa buke u našem okruženju. Međutim, ako pogledamo u prošlost, shvatit ćemo da buka i njeni štetni uticaji ne predstavljaju isključivo problem savremenog društva. Prvi pisani zakoni o buci su doneti još u 7. veku pre nove ere u Rimskoj imperiji. Egipatski zapisi iz prve godine pre nove ere govore o negativnom uticaju buke na ljudski organizam. Stoga ne čudi da su još u srednjovekovnoj Evropi donete mere za zaštitu stanovništva od buke. Naime, kako bi se obezbedio miran san stanovnika, bilo je zabranjeno korišćenje konjskih kočija tokom noćnih sati. Danas je problem značajno izraženiji. Komunalna buka koju stvara saobraćaj, građevinske industrijske mašine, pa čak i rekreativne aktivnosti i koncerti, remeti mir i narušava zdravlje savremenog čoveka. Prema istraživanjima sprovedenim na teritoriji Evropske unije, u urbanim sredinama oko 54% populacije je izloženo povišenim nivoima zvuka, dok je za miran san uskraćeno oko 39% stanovnika. Rezultati istraživanja nedvosmisleno ukazuju da drumski saobraćaj predstavlja dominantni izvor buke u urbanim sredinama. Aktuelnost i obim problema podstakli su Evropski parlament da juna 2002. godine donese END direktivu kojom obavezuje zemlje članice da kontinuirano prate stanje buke u životnoj sredini.
Pošto se Srbija nalazi u procesu pristupanja Evropskoj uniji, ona je svoje zakonodavstvo prilagodila zakonodavstvu Evropske unije i donela zakon o zaštiti od buke u životnoj sredini. Jedna od ključnih aktivnosti neophodnih za efikasno sprovođenje zakona jeste akustičko zoniranje. Postupkom akustičkog zoniranja urbane sredine se dele na akustičke zone. Za svaku akustičku zonu zakonom je definisan maksimalno dozvoljeni nivo buke kako u dnevnim, tako i u noćnim satima. Akustičko zoniranje je preduslov za urbanističko planiranje akustičkih komfortnih sredina. Međutim, ova aktivnost sama po sebi ne predstavlja magično rešenje problema buke u urbanim sredinama. Tek sistematskim merenjem buke i upoređivanjem sa graničnim nivoima mi možemo pratiti i proceniti stanje buke u našem okruženju. Ukoliko izmereni nivo buke premašuje maksimalno dozvoljenu vrednost, potrebno je osmisliti odgovarajuće mere za zaštitu od buke. Realizovanjem adekvatnih mera, poput izgradnje zvučne barijere, ograničenje brzine ili postavljanje tihog asfalta, obezbeđuje se akustički komfortna sredina, pogodna za zdrav život i rad pojedinca. Zakon o zaštiti od buke ne koči dinamičnu promenu urbanih sredina, svojstvenu gradovima 21. veka, već je u njegovom fokusu čovek i njegov kvalitet života.